Kandidat SNSD-a za predsjednika Republike Srpske Milorad Dodik osvojio je 242.000 glasova, odnosno 48%. S druge strane, kandidat PDP-a za predsjednika Republike Srpske Jelena Trivić osvojila je 212.000 glasova, odnosno 42% glasova. Ovo su podaci Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Dakle, razlika je za nekih 30.000 glasova u korist SNSD ovog kandidata. Ovi podaci, kao što rekoh, saopšteni su jutros iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine i riječ je od oko 82% obrađenih glasova. Zanimljivo je svakako bilo tokom izborne noći i SNSD, ali i PDP proglasili su pobjede svojih kandidata. Tako je PDP već negdje oko 12 časova proglasio Jelenu Trivić svog kandidata za predsjednicu Republike Srpske, dok su iz SNSD-a čekali do 2 časa i 30 minuta iza ponoći, kada je i sam kandidat SNSD-a za predsjednika Republike Srpske Milorad Dodik izašao pred javnost i saopštio da je on pobjedio i da je on novi predsjednik Republike Srpske. Svakako pogledajmo u nastavku kako je to izgledalo tokom izborne noći. Mi smo na mjestu predsjednika Republike u ovom trenutku u značajnoj prednosti, za koju mi mislimo da je nedostižno strane moje konkurencije. Obraćam se javnosti, narodu Republike Srpske, da, ovo je bila pobjeda naroda. U ovim trenucima u toku je i konferencija za novinare Partije demokratskog progresa. Stižu informacije upravo objavljene da PDP neće odustati, da i dalje tvrde da je njihov kandidat pobjedio u trci za predsjednika Republike Srpske, da će istrajati u tome. Nije im jasno šta se desilo tokom noći kada su objavili pobjedu, zbog čega je došlo, kako oni tvrde, do promjene stanja u odnosu u trci kandidata za predsjednika Republike Srpske i svakako da će, kao što su rekli, istražiti o čemu je riječ i upozoravaju da je na nekoliko mjesta bilo nepravilnosti i da će tražiti poništavanje izbora na tim mjestima. Tokom dana sasvim sigurno objavit će, odnosno oglasit će se i funkcioneri iz SNSD-a povodom ovog pitanja. Za sada toliko. Studio.